sa nama su danas ovde muzički centar Imaginarium. Milena, dobar dan. Šta ste nam spremili danas? Dobar dan, mi smo vam spremili jedan musical. U pitanju je Disney putovanje, sa nama su deca sa kursa musicala i oni su tu da vas povedu u jedno pravo putovanje, tako da slušate muziku iz Disneyvih crtača uz našu priču. Opreću pod i pomešu se lista, zatim ću krpom brisati jako dugo. Opet mes neću se, kako sporta je, zato čitam knjigu te. Imo da se vidite, ukrasit malo svoj. Nas vodi u Englesku. Tamo žive najslađi psi. Njihov život bi bio tako bezbrižan da nema nje. Cruella Devil, Cruella Devil,
slušaj sljedeću priču. Dopašti se. Oni nas vodi u Francusku. U Francusku, Pariz, romantika. Da. Tamo u jednoj kuli, koja je kao tvoja, sedi jedna zver, koja je kao i ti, čeka i čeka. Bori za svoj narod. Ona se zove Vajana. Čekaj. Samo sedi tu. Oh, wow, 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 wow,
kada već samo kukaš? Gde želiš da idemo? Opet na more. Opet na more? Da. Opet na more? Da. Jo, ti si baš jedno leti dete. Gde bi volala da idemo? Ne znam. Znam jedno savršeno mesto. Zove se Dalmaci. Samo ne znam gde se nalazi. Znaš ti? Ne. Ne znam. Geografija mi nikad nije išla od ruke. Ali karta će nas odvesti. Verujem u njoj. Pa da vidiš šta je more, žurka. Thank you.